Mladi koji su na AI Varaždin stigli iz 30 zemalja s tri kontinenta sudjelovali su u 40 različitih aktivnosti, panelima, radionicama, debatama, sportskim aktivnostima, izložbama, performansima, koncertima lokalnih glazbenika, ali i svjetski popularnog DJ-a i producenta Bureka Jetera. Mladi ljudi zapravo su jako bitni za budućnost Europske unije, zato što za čas budemo i mi odrasli i mi budemo napravili neke izjave, mi budemo rekli što zapravo mislimo o svemu što se događa u svijetu i mi budemo trebali biti oni koji donose odluke i neka mijenjaju u svijetu. Kada ja budem odrasla osoba koja može nešto mijenjati u Europskoj uniji, ja se budem zalagala za jednakost i ljudska prava. AI su organizirali Varaždinska udruga mladih Vuk i Centar za mlade i nezavisnu kulturu 5-4 iz Varaždina. Nakon što je prošla pandemija, nekako smo shvatili da sve više mladih, ali ne samo mladih, na neki način se zakukuljilo u svoje domove, što je dobro s jedne strane, jer mislim da su svi počeli raditi malo više na osobnom i profesionalnom razvoju. Međutim, isto tako shvatili smo da postoji sve veća i veća potreba za ponovnim okupljanjem. E i sada, znači ovo je bila idealna prilika gdje smo sa puno više novaca i infrastrukture mogli dovesti, znači ne samo mlade iz Hrvatske što smo do sada radili, već smo uspjeli dobiti stvarno mlade ne samo iz Europe nego iz cijelog svijeta. Partner u organizaciji Europskog događaja za mlade je Mreža mladih Hrvatske. Varaždinci su vrlo, vrlo sposobni, vrlo kreativni i ne znam točno kojom moći, ali uspijevaju privući jako velik broj mladih svojim programima i zapravo, mislim, te njihove sposobnosti su ih već i ranije dovele do toga da su bili dva puta u samoj konačnici izbora zapravo za Europsku godinu mladih. Jel? E sad, sve to što su do sad postigli im je zapravo omogućilo da njihova prijava, baš njihova prijava, bude odabrana zapravo i za ovaj lokalni European Youth Event u Varaždinu. U ovom organizacijski vrlo zahtjevnom događaju sudjelovao je velik broj volontera. Prijavila sam se jer sam htjela steći jedno novo iskustvo i pošto je ovo jedan od najvećih evenata koji se događa u Hrvatskoj općenito, stvarno nisam htjela propustiti tu priliku. Baš nisam bila zainteresirana u sudjelovanju u radionicama i takvim stvarima pa sam stvarno htjela pomoći. Tu radimo što god treba jer smo se zadužili za hospitality i zapravo pomažemo kome god stignemo, ako nekome treba koja informacija i to nam je zapravo cilj. Stambene politike za mlade, europska budućnost jugoistočne Europe, zaštita okoliša, vladavina prava, migracije, krize i geopolitička previranja, neke su od tema o kojima se raspravljalo. Došla sam onako baš ushićena, zato što je ovo, smatram da je ovo veoma važan događaj za mlade ljude u regionu i baš mi se sviđa i kao grad i kao organizacija, sve je stvarno super i ima dosta mladih što je stvarno sjajno zato što onda mogu da se onako druže, da se upoznaju i da čujemo neke stvarno bitne stvari. Recimo, sviđaju mi se paneli, baš su onako dobro određeni sistematično, da ima po nešto za svakoga i ne znam, one koje više zanima kultura, ekologija, politike, tako da je stvarno onako sveobuhvatno i može da se nađe dosta dobrih stvari, da se nauči naravno nešto novo i nekako mi je baš, baš sjajno. Mi smo ovdje da kažemo recimo da i oni koji su non EU countries mogu da recimo učestvuju, da pridonose ono kako isto, na isti level na oni koji jesu part of the EU. Jedan od ciljeva događaja je približavanje Europskog parlamenta mladima te upoznavanje svih procesa donošenja odluka koji se odvijaju u Europskoj uniji. Koliko sam vidio, fantastično je. Očekivali smo mnogo ljudi, prilično je puno, stvarno je kao u košnici. Složit ćete se da se osjeća kako se ovdje događa nešto doista dobro. Za nas je vrlo važno uključiti mlade ljude, to je ključna stvar, zato smo ovo i organizirali. Nastojimo zainteresirati ljude i vidjeti što oni mogu učiniti kad su dio toga, kad participiraju i sami unose promjene. Podršku mladima dali su europarlamentarci, ali za promjenu položaja mladih potrebno je više. Najprije nismo pronašli odgovor kako mlade uključiti u politički život, znači prvenstveno da izađu na izbore, jer ako se sami ne izbore za svoja prava i svoje pozicije u društvu, teško će stariji ljudi. Znate, neki dan sam pročitao jednu anegdotu, kaže, 70-godišnjaci u Japanu su se sami javili da idu u onu Fukushima nuklearnu centralu, jer bolje da oni stradaju nego mladi da stradaju, kaže, a u Hrvatskoj 70-godišnjaci gledaju kako da dohvate još jedan, dva mandata u Saboru ili negdje drugo, a pričaju o mladima.
Financijsku, organizacijsku i logističku potporu ovom događaju dao je grad Varaždin koji je, želeći omogućiti aktivno uključivanje mladih u lokalnu politiku, osnovao odbor za mlade, uveo participativni proračun za mlade i donio program za mlade. Mislimo da su mladi ti koje trebamo pitati što raditi u sadašnjosti i u budućnosti, a ne da velimo oni su naše nade, oni su ne, oni su sada tu i oni znaju dobro što njima treba. Danas smo razgovarali o upravo tome priuštivom stanovanju, ima još jako puno tema u kojima mladi moraju dati svoj glas i svoju riječ. I moja poruka njima je bila: probudite se, budite aktivni, tražite svoja prava, recite što želite, a mi ćemo naravno kao lokalna zajednica apsolutno pokušati to ispoštovati. Sudionici AJA očekuju da će zaključci s ovog događaja imati odjeka. A zaključke ćemo napraviti u obliku izvještaja, dakle bit će i publikacija, a možda će biti i na neki drugi format koji ćemo koristiti. Na kraju krajeva sve te zaključke ćemo koristiti kao i preporuke za zagovaranje kvalitetnijih politika za mlade. Oni će biti javno dostupni naravno, a i koristit ćemo ih i na sastancima sa donositeljima odluka. Mladi se nadaju da 2022. Europska godina mladih, koja je na kraju, ne označava kraj, već početak njihovog doba u kojem će imati važnu ulogu.